samo mora da viknemo. 36. Da čujem. Ali u Vukovanu nema. 3. Da, molim. Idem kod Ekatome da mu odnesem novine. Ćao. Deko, stižu novine. Hvala lepo. Da li te boli noga? Pa malo me boli, ne boli me mnogo. Da li si ručao? Jesam ručao. A popio lekove? Popio lekove, imam večerac ponovo da pijem lekove i tako. Da, a meni je ovdje nešto za gušlju, pa da li smijem da otvorim vrata? Sve jasno, da ne. Da li smijem da sedim? Mora se nešto, ali boli. Kako ti je u školi? Danice, za malo da zaboravim, mi se igramo. Moja komšinica Jovana me je zamolila da nahranim njenu mačku Megi. Pa hajde da je nahranimo. Sačekaj, moram da uzmem njenu hranu koja sam je kuhala. Hajde, hoćeš sa? Hoću. Pružamo pomoć. Obilazimo. Nosimo. Sadimo. Sakupljamo. Družimo se. Igramo se. Upućujemo. Lepe reči. Razgovaramo. Hranimo. Delimo. Oplemenjujemo život drugima. Osmehom veseljavamo. Da.